jezivo kako se zapravo dešavaju Ma i potpuno strukturalno. mi podcjenjujemo da su i naši roditelji i naše babe i djedovi svi imali ta iskustva i da smo mi svi odgojeni od strane ljudi koji su imali ta iskustva opet u Crnoj Gori. Ne može se reći da nije bilo rata 90. godina i tekako ga je bilo, to se vidi po Posljedice rata smo posljedice, a osjećali vidi se i tekako, po da. žrtvama ljudi koje su date u tom ratu. I jeste stvarno, mislim da se nekad, da upravo baš zbog toga što je to veliki trigger, mislim i nama je nešto zbog čega brinemo kad vidimo ovakav narativ od strane ljudi koji bi eto trebalo da na najodgovorniji način vode naše institucije, da mi ne moramo da razmišljamo o tome ćemo li za 5 dana bježati ono iz države, ali međutim oni to eto ne rade. Da li vidiš izlaz, mislim, ta neka stabilnost koja nam je potrebna, ja mislim, i osjećaj bezbjednosti prije svega u društvu, da li to može da se ostvari kroz evropske integracije? Moje mišljenje je da da i mislim da trenutna situacija s kojom se suočava Evropska unija nama ide u korist ako to iskoristimo na pravi način. Šta mislim po tim? Znači, Evropska unija se u prethodnih 10 godina suočavala sa različitim krizama, od migracione krize do Brexita, posle toga se desio COVID, posle COVID-a se desio rat u Ukrajini i Evropska unija je prisutna na mnogo različitih žarišta i pokušava da se sa njima bori na način na koji prosto to može. Sa druge strane, Crna Gora se nalazi u regionu Zapadnog Balkana. Crna Gora je 2012. godine dobila status kandidata i mi smo zatvorili već, odnosno otvorili 33 poglavlja i mnogo smo napredniji nego što su ostali. Evropskoj uniji bi iz ove sad perspektive, s obzirom na to da je posljednju članicu primila 2013. Hrvatsku, a nakon toga da su suočili sa Brexitom, pa samim tim i sa porastom euroskepticizma, pored toga u Evropskoj uniji raste desnica, pogledajte Poljsku, pogledajte Mađarsku, prilično demokratija, pa na neki način je ugrožena u Evropskoj uniji i to je prilično vidljivo. Znači, Evropskoj uniji treba da pokaže pod jedan da je i dalje vitalna. Ukoliko bi oživjela politiku proširenja, ona pokazuje da je i dalje spremna da širi svoje ideje demokratije, slobode, jednakosti. Pokazala bi Zapadnom Balkanu kako bi izbjegla novo žarište, jer Evropska unija pitanje koliko bi u ovom momentu mogla da podnese još jedan problem na starom kontinentu, pokazala bi Zapadnom Balkanu da je spremna da i dalje bude tu za sve države i da sve države imaju perspektivu članstva. I istovremeno bi na neki način osnažila NATO kao bezbjedonosnu instituciju, odnosno ne institucija, Savez. nego savez, tako je. Pokazala bi da Crna Gora, koja je 2017. godine postala članica NATO, sad postaje članica Evropske unije, da se integracije vrše nekako kao paralele, odnosno kao proces jedan da vodi drugom. Sad, ono što je problem kod naših političara, možda, političarke, jeste što se mi bavimo, naravno, pitanjima koje su interni i ne koristimo ovaj moment koji sad imamo da ubrzamo evropske integracije. Ukoliko bi, i ono što je jako važno, a to ja vrlo često čujem od ljudi sa kojima komuniciramo, koji su žive u Evropskoj uniji, jeste da se oni plaše, a to je vrlo važno da znamo čega se oni plaše, da bismo mogli da odgovorimo na upravo te njihove strahove, da se plaše uopšte proširenja Evropske unije zbog toga što su se, primjera radi, suočili sa jednom Mađarskom koja može vrlo lako da blokira neko odlučivanje u okviru Evropske unije. Onda oni razmišljaju zašto bi oni sebi pravili problem, unijeli još jednu članicu u okviru Saveza i potencijalno se suočili u perspektivi sa mnogo većim izazovima nego što se suočavaju danas. E, mi treba tu da im objasnimo, primjera radi, pod jedan, da Crna Gora kad uđe u Evropsku uniju, ona unosi 0,1% stanovništva Evropske unije i 0,3% teritorije. To je prilično neznatno. Znači, mi smo veličine jednog Luksemburga, ali smo nešto malo veći što se tiče teritorije. Znači, mi nismo država koja može da se u Evropskom parlamentu po broju parlamentaraca, primjera radi, mjeri sa jednom Njemačkom ili Francuskom, pa čak i nekim manjim zemljama kao što je Holandija. Drugo, treba im objasniti da je Crna Gora već dugo vremena zapadni saveznik, pa ako im objasnite na primjeru trenutne krize s kojom se suočavamo i kažete da smo mi uveli sankcije Rusiji, pridružili se Evropskoj uniji, iako četvrtina našeg BDP-a zavisi od turizma,
a 30% ili nešto više od 30% su bili turisti koji su dolazili iz Rusije i Ukrajine, vi im onda objašnjavate da ste vi zaista na evropskom putu i da ste vi spremni da podnesete neku žrtvu koja je prilično velika u slučaju Crne Gore, koja je mala država sa malim GDP-om, odnosno BDP-om, u odnosu na druge evropske zemlje. Vi im pokazujete da ste vi stvarno njihov saveznik. I konačno treba da im se objasni da to što oni neće primiti Crnu Goru ili neku drugu članicu uopšte ne znači da će njima u okviru saveza biti bolje. Niko njima ne može da garantuje da sutra prva Njemačka možda neće postati nova Mađarska, a da će Crna Gora biti mnogo bolji saveznik. Znači, treba adresirati njihove strahove. Ja mislim da nama generalno trebaju možda, pričali smo o tome, ali trebaju opsežnije analize iz različitih uglova i dugoročnije strategije da bismo mogli da na pravi način idemo naprijed. Ali da odgovorim na tvoje pitanje, definitivno mislim da bi Europska unija pomogla ne samo nama, nego i cjelokupnom regionu Zapadnog Balkana, jer dok god naši političari imaju Europsku uniju kao jedan od glavnih narativa i na izborima, oni moraju da se drže na neki način evropske agende. A ako uspiju da ubijede i sebe, a onda i nas, građane i građanke, da Evropska unija nam ne misli dobro i da nam Evropska unija, da ne postoji perspektiva u okviru Evropske unije, da treba da se sklonimo od nje, onda ko će biti naš uzor? To je onda pitanje i koja je naša dalja budućnost, kome se okrećemo? Pa iskreno, mene je malo strah, ono, kako bi izgledao naš politički život van evropskih integracija. Mislim da to ne bi imalo puno smisla ovako, sa ovakvim političkim strukturama kakve jesu na sceni. A mislim da se iznijelo baš te brige njihove, jeli, ali isto i količinu žrtve koju Crna Gora podnosi, jer jeste, ovo nije društvo koje je kulturološki ili ekonomski, istorijski slično jednom Luksemburgu, jednoj Belgiji, jednoj Holandiji, u smislu da ne počiva na tim principima liberalne demokratije kao što počivaju te države, nego je počivalo na nekim drugim principima, i mislim da u pregovorima mora da postoji ta jedna kulturološka komponenta. Evropa nije jedan kulturološko homogeni kontinent, nego se sastoji od 40-50 nacija, država, od ko zna koliko različitih etničkih grupa i naroda koje funkcionišu nekad različito, nekad sličnije, ali mislim da svakako da Crna Gora u tom smislu nije ništa deficitarnija od nekih članica, čak članica Evropske unije, pogotovo od zemalja kandidata.